Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 9. oktobar. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa generalnim sekretarom OEBS-a Tomasom Gremingerom, sa kojim je razgovarao o reformskim procesima, situaciji u regionu i strateškim prioritetima Srbije. Predsjednik Vučić je istakao da OEBS predstavlja izuzetno značajnu regionalnu bezbednostnu organizaciju koja pruža mogućnost za zajedničko suočavanje sa mnogobrojnim postojećim i novim bezbednostnim izazovima, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika Republike. Potpredsjednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović i novoimenovani ambasador Kraljevine Holandije Gilles Enrobe Schurplach razgovarali su danas o napretku Srbije u procesu europskih integracija sa posebnim osvrtom na poglavlje 24 Pravda, sloboda, bezbednost. Stefanović je predstavio holandskom ambasadoru do sada ostvarene rezultate u okviru poglavlja 24, rekavši da je naša zemlja do sada ispunila više od 50% predviđenih aktivnosti u okviru pomenutog poglavlja. Skupština Srbije završila je danas raspravu u pojedinostima o setu zakona iz oblasti finansija. Glasanje o predlozima zakona o investicionim fondovima kao i o predlozima zakona o kontroli državne pomoći, računovodstvu, reviziji i izmena i dopuna zakona o osiguranju depozita zakazano je za sutra. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsjedavao predsjednik Igor Mirović donela rešenje da se gerontološkom centru Sombor usmeri 6,9 miliona dinara za dodatne radove na sanaciji štete od požara koji je krajem prošle godine zahvatio sobe doma za stare u Somboru. Doneto je rešenje da se Pokrajinskom zavodu za zaštitu spomenika kulture usmeri 5,6 miliona dinara za finansiranje prve faze radova na adaptaciji i rekonstrukciji konaka manastira Bođani. Pokrajinska vlada je donela i rešenje da se iz tekuće budžetske rezerve izdvoji 7,1 miliona dinara za nabavku idejnog projekta za izradu studije izvodljivosti projekta automatizacije protivgradnog sistema na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine za radarske centre Bajša i Samoš. Danas su u prostorijama kluba za dnevni boravak u Staropazovačkom parku deca iz predškolske ustanove Poletarac se družila sa članovima kluba u okviru akcije međugeneracijske solidarnosti kao dela programa Centra za socijalni rad Stara Pazova i obeležavanja 10. oktobarskih dana solidarnosti. Deca iz Poletarca bakama i dekama poklonila su pesme, recitacije i iskrene dečije osmehe. Susret sa najmlađima prijao je našim starijim sugrađanima koji su uvek raspoloženi za druženja, a posebno sa malom decom. Nekoliko servisnih informacija. Zbog radova na elektromreži u Novoj Pazovi 10. oktobra najavljeno je isključenje struje. U periodu od 8.30 do 13.30 bez struje će biti ulice Miloša Obilića od broja 1 i 2 do broja 66, zatim Pinkijeva od broja 1 i 2 do 27 i 28, Alekse Šantića, Višegradska, Bulevar Jovana Dučića, Milenka Pavlovića, Prva Nova, Nova 11, 16, 17, 18, 19, Milenka Zekovića, pilota Zorana Latkovića, Vlastimira Kneževića, Dobrovoljačka, Milenka Tepića, Cara Lazara, Carice Milice, Užička i Miloša Zekića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sutra u vremenu od 8 do 15 časova deo potrošača u Novoj Pazovi neće imati redovno snabdevanje vodom. Zbog rekonstrukcije glavnog šahta na potisu FI-300 bez vode ostaće potrošači u ulicama Vojvode Putnika i Kneza Mihajla, dok će u svim ostalim ulicama levo od Banovačke ulice, zatim leva strana ulice Kralja Petra i svim ostalim ulicama unutar ovog kvarta biti smanjen pritisak vode. Nakon završenih radova i stabilizacije pritiska, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova pristupit će ispiranju vodovodne mreže u celom kvartu. Ukoliko se u toku ispiranja pojavi zamućenje vode, potrebno je ispustiti vodu iz slavine sve dok se ona ne izbistri.
Osmi Ćirini pozorišni dani u Novoj Pazovi počinju sutra. Ovogodišnji memorijal posvećen teatrologu, reditelju, pedagogu i organizatoru kulturnih delatnosti Mirku Tataloviću Ćiri otvorit će domaćini, amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira sa predstavom Sve o ženama u režiji Aleksandra Baka. Otvaranje je najavljeno sa početkom u 19.30, a u istim terminima u petak će se predstaviti amateri iz Kostolca, u subotu iz Gornjeg Milanovca, a u nedelju iz Beočine. 20. festival mladih interpretatora slovačke narodne pesme Raspevan i Srem bit će održan pretposlednjeg novembarskog vikenda u Staroj Pazovi. Organizacioni odbor koji se sastao sinoć odlučio je da ovaj jubilarni festival bude revijalnog karaktera i retrospektiva prethodne dve decenije, tako da će se okupiti i u programu predstaviti pobednici za prethodnih 19 festivala. Organizatori su Mesni odbor Matice Slovačke i Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Ove i sljedeće nedelje u toku je prikupljanje polovne odeće i obuće za jesenji bazar u organizaciji žena pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi. Stvari se mogu doneti ponedeljkom i četvrtkom u prostorije novog parohijskog doma, dok će prodajni bazar biti od 21. do 26. oktobra. Utakmica Trepče i Crvene zvezde, koja je trebalo da bude odigrana u Žitkovcu na Kosovu i Metohiji, definitivno je odložena. Crveno-beli su se vratili za Beograd sa administrativnog prelaza Jarinje, a meč sa Trepčom pomeren je za četvrtak i verovatno će biti odigran u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Trepča je od 14 časova u Žitkovcu trebalo da ugosti Zvezdu u 16. finala Kupa Srbije, ali je kosovska policija sprečila odigravanje duela kao i ulazak ekspedicije crveno-belih na Kosovo i Metohiju. Policija je u saopštenju navela da je zahtev fudbalskog kluba Trepča odbijen na osnovu naredbe glavne direkcije policije u Prištini. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove u četvrtak će na svom terenu odigrati utakmicu drugog kola Superlige Srbije, a protivnik će im biti ekipa Mladog Radnika iz Požarevca. Staropazovčani su izgubili u prvom kolu od ekipe Radničkog i to ubedljivo sa 3-0, dok su Požarevljani u gostima pobedili Novi Pazar sa 3-0. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 18 časova. Sutra prolazno na oblačenje je mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima i padom temperature sa severa i zapada do kraja dana i uveče proširit će se na većinu krajeva. Vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 8 do 13, a najviša od 17 na severozapadu do 24 stepena na jugoistoku zemlje. Vi ste pratili vesti, vama hvala na pažnji.